na neki način epidemija je postala isto tako motor promjena da različite digitalne usluge grad pruža svojim građanima, da digitalizira postojeće usluge, da te usluge budu što jednostavnije, prijateljskije za građane i da na taj način građani što manje moraju obilaziti one šaltere, ne samo u gradskoj upravi, nego isto tako i u gradskim poduzećima i u gradskim ustanovama. Cijela poanta Zagreb Smart City Huba, i tu želim odmah zahvaliti svima koji su na tome radili, od svih gradskih ureda, isto tako i tvrtki kao što je GDI, jer mislim da je to nešto što je definitivno iskorak za grad Zagreb, to je u skladu sa Zagreb Smart City strategijom, konačno na jednom mjestu, jer mislim ono što je ideja Zagreb Smart City Huba je na jednoj platformi imati sve te različite vrste aplikacija koje postoje po različitim gradskim uredima, gradskim poduzećima, gradskim ustanovama na jednom mjestu. Toliko toga digitalnog, toliko tih projekata digitalnih trenutno ima u gradu Zagrebu što se tiče sustava grada Zagreba, znači gradske uprave, poduzeća i ustanova, da ih je vjerojatno teško uopće i nabrojiti. I onda kad ih imate previše, ja mislim da za dobar dio njih građani niti ne znaju da postoje, a kamoli da bi ih koristili. Ideja je staviti sve na jedno mjesto, da to bude na neki način što jednostavnije za korištenje i da se podaci koje grad Zagreb već ima prikažu ljudima na što jednostavniji i što zanimljiviji mogući način. To je cijela poanta ovog projekta. I ovo je samo jedna od usluga kao što je otvoreni proračun s kojim tek krećemo, a bit će ih puno više. Ono što tu želimo napraviti, naravno Zagreb Smart City Hub je samo na neki način vizualizacija i obrada tih podataka koji već postoje. To je jedan dio priče. Drugi dio priče jest da povećamo broj podataka koji su sustavno skupljani od strane grada, gradske poduzeće, gradskih ustanova, kako bi što više tih podataka mogli na što jednostavniji način prikazati građanima. Ono što želimo prekinuti kao praksu ili polagano iskorijeniti kao praksu da građani, da bi dobili informacije, pa vidjeli ste i kapitalna ulaganja, primjerice u društvene objekte, moraju pitati. Pitati na način da pošalju mail, pitati na način da fizički dođu, da to moraju raditi novinari, da to moraju raditi različite druge vrste zainteresirane javnosti. Htjeli bi sve te podatke imati u realnom vremenu, koliko god je to moguće u realnom vremenu, obrađivane, prikazivane i dostupne javnosti, tako da nema potrebe uopće za tom interakcijom, čekanjem informacije, nego da ta informacija je dostupna u svakom trenutku, da je obrađena, da je jednostavna, da je kreativno prezentirana u tom smislu i zanimljiva.